ovom predstavom sada večerašnjom mi u stvari sa time nastupamo i u okviru Pirotskog leta, tako da je ovo prva predstava koja će biti u okviru Pirotskog leta. Zatim 28. imamo igranje monodrame našeg glumca Zorana Živkovića, a odmah posle toga biće veće sećanje ili omaž našim preminulim glumcima koji su ostavili duboki trag u našem pozorištu. Početkom jula imamo, isto do sada to nismo najavljivali, biće još jedna monodrama. Nismo skoro imali, posle pokojni Vide Todić, da smo imali jednu monodramu na dijalektu. Evo ovog puta radimo na tome, tako da će naša poznata Piroćanka Dunja Činče, takozvana ovaj, imati svoju premijeru početkom jula, najavit ćemo tačan datum, ali bit će početkom jula.